Semir Efendić, načelnik opštine Novi Grad Sarajevo, 10 godina. Magistar je javne uprave, postdiplomski studij ekonomije Univerzitet Malaja u Kuala Lumpuru, Malezija. Bio je jedan od najboljih studenata na Sarajevskom FPN-u, političkih nauka, i demonstrator na predmetima historija socijalne i političke misli u Bosni i Hercegovini i opća politologija. Osnovnu i srednju školu završio u Sarajevu, a rođen je 83. godine u Goraždu. Sretno je oženjen, tako kaže. Tako kažu svi ovi oženjeni. 4 puta do sada je bio na izborima i svaki put pobijedio. To je fenomen. 3 puta za načelnika opštine Novi Grad, a jednom su stanovnici kantona Sarajevo na opštim izborima 18. godine dali mu i dobio je najviše glasova, preko 30.000 pojedinačnih glasova, što je više nego je dobila i jedna stranka koja je bila na tim izborima te godine sve ukupno. Predstavnik je Bosne i Hercegovine u Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Vijeća Evrope u Strasburu i član je Upravnog odbora Unije gradova turskog svijeta, TDBB, što je inače organizacija koja okuplja više od 1200 opština i gradova, i to iz 28 zemalja Evrope, Azije i Afrike. Na 4. kongresu stranke za Bosnu i Hercegovinu u novembru 2021. godine izabran je za predsjednika stranke za BiH, koji je prije 26 godina osnovao dr. Haris Jelajčić. Ovo je prvi put da nastupa u predizbornom programu CDA i kao predsjednik stranke. A još od 2012. kada ste ga i prvi put upoznali u prvom studiju, javnost ga upoznala, redovan je gost u našoj emisiji, uvijek u predizbornim terminima, ali i van toga i u to godinama koje nisu izborne. 25 minuta za Semira Efendića. Semir Efendić, predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, načelnik Novog Grada, nosilac liste SBH za Skupštinu kantona Sarajevo. Dobro veče. Dobro veče vama, gledalcima Face televizije i našim... Persiramo ili persiramo? Simpatizerima koji nas gledaju u dvorani Rame Salčin. Sve jedno. Tamo je predizborni skup, jel tako? Tako je, pa u isto vrijeme pustili smo ga live u tom prostoru. Sad idemo i tamo u tom prostoru. To čujemo aplauze. Ko će biti premijer kantona Sarajevo? Pa onaj koga građani kantona Sarajevo izaberu. Trebalo bi da bude tako. Bolje nego da bude neko koga odabere međunarodna zajednica pa napravi neku koaliciju i tako dalje. Ja se nadam da je ovo prilika da se sa ovim izborima stvarno desi promjena. Vjerujem da je tako. Bilo je dosta ovih izbornih ciklusa nakon kojih bila je velika energija, naboj u izbornoj kampanji, ali posle toga nismo vidjeli istinske promjene. Istinske promjene vidjeli smo u Novom Gradu u proteklih 10 godina. I bilo bi dobro da nešto tako napravimo i u kantonu Sarajevo. Ja se evo nadam da će građani kantona Sarajevo prepoznati i dati podršku konkretnim rezultatima umjesto nekim pričama. Iznenađenje je da predsjednik stranke bude na nivou kantona. A to čini se bez kompleksa se to prihvatio da budeš nosilac liste na tom nivou. Jer zato što znaš što su problemi kantona iz prethodno iskustvo iz najveće opštine ili šta je bio motiv? To je nekako nedovršeni posao. Ja sam prošle izbore 2018. bio kandidat koji je dobio najviše glasova, ali ipak formirana neka druga vlada šestorke koja po meni ukrala 4 godine građanima kantona Sarajevo. Nije se riješilo ništa od onih nagomilanih problema koje imamo godinama u Sarajevu. Ja ih dobro znam, radeći kao načelnik, upoznao sam sve te probleme koje imamo u kantonu Sarajevo i njih bi konačno trebalo početi rješavati. Taj sistem uopće ne funkcioniše, posebno sistem zdravstva, sistem javnog prevoza, javne higijene, komunalnih poslova, odvoza smeća. Dakle, najbanalnije stvari nama u Sarajevu su u velikim problemima. Saobraćaj nije redovan, prevoz. U obrazovanju također imamo mnogo problema, ali možda i najizraženiji su problemi u zdravstvu. I to je sve nešto što je napravila vlada i Skupština kantona Sarajevo. U tom je najveći problem. Ti problemi nisu nastali sami od sebe. Stvorile su ih upravo vlada i Skupština svojim pogrešnim odlukama u proteklim godinama, ne razumijeći uopšte sistem kojim bi trebao da upravljaju. Dakle, ne možete vi zabraniti nekom administrativnom mjerom javnoj ustanovi domovi zdravlja da prima ljekare. I danas svi građani kantona Sarajeva imaju veliki problem sa liječenjem zato što naši domovi zdravlja nemaju dovoljno ljekara. Pa sve do toga da u Sarajevu nema ko da redovno pokosi travu i te brojne stvari, a osim toga Sarajevo je zaista jedan
veliki potencijal za razvoj. Mislim da njegove razvojne šanse se uopšte ne koriste, da je ono, nažalost, zakočeno i zaglavljeno u vremenu i moglo bi to biti mnogo bolje. I evo, vjerujem da će konačno nakon ovih izbora doći prilika da Sarajevo počnemo razvijati jednim ubrzanim korakom, da ono liči na gradove širom Evrope koji su glavni gradovi naših susjednih država. Mislim da smo prilično zaostali bez potrebe. Sada te pitam kao predsjednika stranke za Bosnu i Hercegovinu, političke partije sa toliko iskustva, posljedno bi gost predsjednik druge stranke DF-a Željko Komšić. Za neki je bilo iznenađenje da si podržao javno i uslikao se sa Željkom Komšićem da on bude. Sad ću u sendviču nekom između kandidata za predsjedništvo Bećirovića i Komšića. I jasno si podržao Komšića da je on, kao rekao, vaš kandidat stranke za Bosnu i Hercegovinu, to je za njega da glasa. Ali si jasno rekao da nisi za Bakira Izetbegovića. Što je nekima bilo čudno jer su te posmatrali kao Bakirovog? Pa otkad sam ja preuzeo dužnost predsjednika stranke za Bosnu i Hercegovinu, traje neki spin kako sam ja to kao u ime SDA ili neka vrsta satelita SDA. To je zaista jedan spin. Prvo, što se tiče podrške Željku Komšiću, mislim da ona u ovom momentu u kojem se nalazi Bosna i Hercegovina prirodna, država se nalazi u teškoj situaciji. Mi imamo HDZ i Dragana Čovića koji se ponaša kao otvoreni neprijatelj države Bosne i Hercegovine. I sada mu treba dozvoliti da to radi kroz predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Ja mislim da mu ne treba dozvoliti. Evo, danas je predsjednik Rusije potpisao aneksiju ili aneksiju neke četiri republike. Zamislite predsjedništvo Bosne i Hercegovine sutra u kojem tandem HDZ i SNSD priznaju te republike, kao što su dogovorili nogometnu utakmicu prijateljsku sa Rusijom. Mi zaista moramo o tome razmišljati. Ja razumijem veliki žar u borbi za člana predsjedništva iz reda Bošnjaka i veliku utakmicu koja se tu odvija, ali osim nje biraju se dva člana se biraju predsjedništva u federaciji. Mi smo smatrali da je važno dati podršku i gospodinu Željku Komšiću upravo zbog države. Govoriš o rezultatu 2-1 u predsjedništvu. Tako je, važno bi bilo da se ne desi na štetu Bosne i Hercegovine 2-1. I to je bio jedan, po meni, logičan potez. Mi naravno imamo stav i ovom drugom. A ja taj stav je iznenađujući za Izetbegovića, odnosno ovamo za Bećirovića, Izetbegović, Bošnjak. Pa mi smo negdje u samom početku kampanje rekli da definitivno ne podržavamo Bakira Izetbegovića. Ja mislim da sa njim Bosna i Hercegovina ne može ići naprijed. Dakle, ono što je jedino sigurno ako on bude izabran, da mi možemo ostati stajati u mjestu ili se kretati nazad. To je nešto što su se građani Bosne i Hercegovine imali priliku do sada uvjeriti. Sigurno, od SDA ovo. Sigurno je pa evo, upotrijebio sam i to. Da s njim... To je moje lično uvjerenje. Mislim da sa njim budućnost ne može početi. To je, ja vjerujem, tako neka građani odluče kako god želi. Ali smatram da postoji veliki problem sa njegovim nastavkom obavljanja te funkcije. Sam ovaj proces od prošlih izbora, ulazak Šefika Džaferovića u predsjedništvo, pa jedna vrsta njegove političke eutanazije u proteklim godinama, gdje on dvije godine skoro ništa dobro nije smio uraditi, jer kako će on biti onda protiv, kako će on dobro raditi ako ga treba mijenjati. I mislim da u tom smislu nadam se da će se promjena desiti i na tom i u tom dijelu izbora. Dakle, gospodin Bećirević ima podršku 11 stranaka, pa neka ima evo od jedne stranke i gospodin Željko Komšić. Što bio dobar ti ikada sa Bakirom, sa doktoricom Izetbegovićem? Ja sam bio član SDA, ali zaista, mislim, ovo je jedan plaćeni termin koji ne bih koristio. Zašto da govorim o drugim ljudima. Ja bih govorio o sebi, o svom programu, a neka oni sebi zakupe ako žele, pa neka priča o sebi. Ali nisam zaista imao nikad te neke prisne odnose. Nisam nikad imao ni broj. Pitam zato što ti uporno lijepete te etikete. Ako vjerujete... Na tim mjestima ne možeš skinuti leđa. Pa možda je važno i to reći. Ja. Ako vjerujete, ja nikad u životu nisam imao broj telefona ni od Bakira Izetbegovića, ni od njegove supruge pogotovo. Mnogi oni koji mene danas optužuju da sam ja sa Bakirom Izetbegovićem, sa njim su proveli i dane i noći, i šetnje, i zajednička neprijateljstva prema meni, i sve ovo što i sad on radi, oni su radili s njim, a sada su kao oni neka opozicija koji Izetbegovića optužuju, odnosno mene da sam s njim, koji nikad to, ja ni dok sam bio u SDA nisam bio nikad taj njegov igrač, ja sam izabran za načelnika općine dok je bio predsjednik stranke Sulejman Tihić, tada započeo svoju političku karijeru, oni su me vjerovatno morali trpjeti kao neko po njih neizbježno rješenje u Novom gradu, ali taj neki prisan odnos nikad nije postojao. I kakva je logika da ja izađem iz SDA da nešto kao budem ponovo s njim? Šta si rekao? Nisi bio dobar s njima ni dok si bio u SDA? Pa nisam bio favorit nikad. Eto, hoću da govoriš o tome.
osjećam. Vidim, to je, dobro, šta to je samo je, neke... Ne, šta je strategija, šta je stranka za BiH? Stranka koja je bila zamrla, nekako otupila, nestala sa političke scene, čime, kakvim programom se vraća? Pa moram reći da stranka za Bosnu i Hercegovinu izlazi na izbore u cijeloj Bosni i Hercegovini, u svim izbornim jedinicama za državni parlament, u 11 izbornih jedinica za parlament federacije i u 8 kantona imamo liste za skupštinu kantona. To je zaista jedan nastup dosta ozbiljan. Ja sam ovih godinu dana potrošio pripremajući stranku za jedan takav ozbiljan nastup na ovim izborima. Imamo kandidate koji su dosta kvalitetni, a i program koji je po meni baziran na stvarnim problemima građana Bosne i Hercegovine. Mi bi konačno trebali da se prestanemo vrtiti u krug oko nekih političkih pitanja koja u suštini nemaju svoje rješenje. Morali bi se početi baviti razvojem, ja to govorim odavno. Ja sam ovdje upravo u vašoj emisiji, pa ima tome i 5 godina, govorio o ekonomskim problemima koje ima Bosna i Hercegovina i kojima se niko ne bavi tada i nije se bavio ni svo ovo vrijeme koje je iza nas. I mislim da je u tom periodu barem 300.000 građana Bosne i Hercegovine napustilo zato što se niko nije potrudio da se povećaju plate, da se nešto učini. Pa evo, možda mislim da imamo jedan materijal. Jesam sad da prije nekoliko godina. Video, ali ti ga najavi, to je negdje 3 minuta traje, ali šta je? Šta pa evo, to je jedan razgovor naš iz 2017. godine, dakle prije 5 godina, gdje sam govorio gdje mi pričamo o tome da Bosna i Hercegovina nema ekonomskog programa, da federacija... Da, nas, sada mi gledamo nas. Sebe. Isto što sam govorio i prije 5 godina, ali sada smo to ipak pretočili u jedan ekonomski program stranke za Bosnu i Hercegovinu koji bi morao da pokrene razvoj. Ja sam o tome govorio ranije, evo konačno je došlo vrijeme da jedna politička stranka... Prije koliko smo razgovarali o ovome? Pa eto, to je bila 2017. Ali prilike prije 5 godina. Tada su se malo čudili zašto ja tako nastupam, govorim, ali evo... A nije bila izborna godina? Pa nije. I do dana današnjeg niko nije počeo raditi ono o čemu sam ja tada govorio. Sada je to naš izborni program, dakle, proizvodnja hrane, energije, turizam, industrija, komunikacije. Dakle, to su ozbiljne i konkretne stvari kojima bi se konačno neko trebao početi baviti. To kada vi pričate o financijama, o parama, o ekonomiji, to zvuči kao da izvlačite iz nekog vašeg političkog programa, projekta, ekonomskog plana. Imate li vi neki plan? Ja nemam ekonomski plan, ali je problem ove države, prije svega ekonomske naravi, izuzetan problem stanje, jako alarmantno i najveći problem je u tome što mi nemamo ekonomskog programa. Nemamo ga nikako. Mi imamo jako tešku situaciju na tržištu rada kada je u pitanju zaposlenost. Imamo nevjerovatno tešku situaciju na nivou federacije kada je u pitanju budžetski deficit. Evo samo za primjer, prema posljednjim podacima u federaciji radi oko 500.000 ljudi zaposlenih. Yeah. Od njih više od 40%, tačnije oko 200.000, ima platu ispod 500 maraka. Negdje 40 do 50.000 još da se dođe do plate od 650 maraka. Dakle, imate činjenicu da od pola miliona zaposlenih u federaciji 250.000 ljudi živi sa platom manjom od 650 maraka. Zašto se uopšte bavite time sa pozicije načelnika? Pa prevažno je, to su moji stanovnici, ali i drugi. I to je jako važno. 70% od svih zaposlenih ima platu ispod 1000 maraka, do 950. Znate li vi šta to znači? Kako danas da neko živi od 950 maraka jedna porodica koja ima jednog uposlenog i tako dalje. A šta je prijedlog? Ovako, mi moramo imati ekonomsku politiku i moramo je početi provoditi. Moramo imati ekonomski program. Moramo se opredijeliti da koristimo naše resurse. Mi moramo, evo daću, ne znam, nekoliko primjera gdje su resursi Bosne i Hercegovine koji su u ekonomiji moraju koristiti. Mi trebamo se pozabaviti proizvodnjom hrane, proizvodnjom energije, proizvodnjom i preradom drveta, metalnom industrijom, uključujući namjensku i turizam. Evo, to je 5 grana. Ono što je naše bogatstvo i znanje. To je naše bogatstvo. To mora jednog dana biti tako. Inače ćemo mi propasti. Inače, zato nam ljudi odlaze iz države i ovi koji su sa platom ispod 500 maraka, šta će oni nego tražiti da odu? Samo za ovu godinu, iz budžeta federacije, 1.150.000.000 maraka se vraća dugova. Milijardu? 1.150.000.000. Mi se samo u ovoj godini zadužujemo još 750 miliona. To je jedna nemoguća situacija. To je zakočena federacija u potpunosti. Zamislite kada ona ne bi imala ova dugovanja. Danas 110 miliona za novih zaduženja. Svaki dan su nova zaduženja. Šta vi uopšte mislite o Fadlu Novoliću? Premijer federacije koji je jedan od eksponenata politike koja vodi ovakvu politiku zaduživanja i svega ovoga o čemu ja govorim. Ali ja pokušavam da... To je politika vaše stranke. I svih drugih. Nećete čuti nikoga iz opozicije da se bavi ovim suštinskim pitanjima. Moj prijedlog je da se napravi ekonomski plan za ovu državu
ako može da uključuje i monetarnu politiku, da država počne ulagati u ove strateške sektore o kojima sam govorio. Ako to ne budemo radili, nažalost, bit će sve više ljudi koji će odlaziti iz države i imat ćemo sve težu i težu ekonomsku situaciju. Dakle, to je bilo 5 godina. Prije 5 godina je to bilo. Da čujem sad, Semir, kako sebe komentariše nakon 5. Ma da si, stvarno jesi. Novalić je si tada kritikovao. Niko nas nije ozbiljno možda tada shvatao kada smo to govorili. Ovo je jedna prilika da vide da li smo ostarili među vremenu ovih 5 godina. Neki su se prodladili. Ali evo možda prilika, meni kažu da sam nešto kao počeo kritikovati SDA nakon što sam izašao. Evo ovdje se vidjelo da sam ja i dok sam bio u SDA govorio o Novaliću isto ono što govorim i danas. Ja sam zaista vidio i zato sam se prihvatio ovog posla u stranci za Bosnu i Hercegovinu da nema u Bosni i Hercegovini stranke koja je odgovorna prema biračima. Ja sam krenuo da napravim jednu takvu i ja mislim da ovaj put građani Bosne i Hercegovine imaju priliku da izaberu jednu promjenu, a da to ne bude odlazak iz Bosne i Hercegovine. Jer veliki broj naših građana koji je htio promjene, napravio ih je tako što je otišao iz države. I to je žalosno. Ali ko sada hoće da promijeni promjenu državi, promijeni državu. Evo sada neka promjene stranku. Ja sam se potrudio da pripremimo kadrove u svim izbornim jedinicama za parlament federacije, za parlament države, ali posebno kažem za parlament federacije, sve ovo na federalnom nivou. Jedini način da se otme iz ruku onih koji time upravljaju na najgori mogući način, autoceste, telekome, elektroprivreda, jeste da se podrže naši kandidati na listama i time ovi koji sada time upravljaju neće imati tu priliku u budućnosti. Mi smo sada, po mom mišljenju, jedna stranka koja je spremna, očišćena u pravom smislu riječi od svega onog što ne valja, koja je spremna da bude jedna nova ponuda i jedina, u stvari, nova ponuda biračima na ovim izborima. Nismo ih do sad nikada iznevjerili radeći u općini Novi Grad sa najviše stanovnika u Bosni i Hercegovini. Nećemo ih iznevjeriti ni u ovom poslu, sigurno. Bitno to pitanje za premijera kantona. Kako, pod kojim uslovima, i kako bi, s kim, je to koalicija, i šta bi napravio kada bi bio premijer? Pa moram reći da bi bilo najvažnije pobijediti. Jer ja, ako ne pobijedim, odnosno stranka koju sam nosila s liste, ako ne dobije dovoljno mandata, nema potrebe da se ja bavim time. Ali ja vjerujem da možemo dobiti podršku, kako je to bilo i prošli put. A šta ako bude koalicija i stranke koje kažu ovako, kada da, imaš iskustvo, budi premijer. Kada se pobijedi, bit će mnogo lakše raditi. Ja nemam zaista želju to raditi u slučaju da stranka za Bosnu i Hercegovinu ne dobije najveći broj mandata. Ozbiljno? Ali, naravno, nema za tim potrebe. Ali ne bi se ja u to ni miješao da vidim da ima iko da to zna uraditi. Kanton Sarajevo ima nagomilane probleme više od decenije i nema niko ko ima viziju da izađe, da uspostavi jedan funkcionalan sistem. To uopće nije funkcionalan sistem. Njegova ministarstva, zavodi, institucije, ništa to ne funkcioniše. Apsolutno nesinhronizovano djeluje, ne primjenjuje se nijedan od principa za uspostavu javne uprave koju sam ja studirao. Funkcionalnost, efikasnost, ekonomičnost, ništa to ne postoji. Vi danas odite do zgrade kantona, vidjet ćete da ona izgorjela od požara 2014. godine. Niko još nije okrečio tu zgradu. Jer vjerovatno ne bi znali ni ko treba da je okreći. Zaista je to jedan neuređen sistem koji bi trebalo urediti. Mukotrpan je to rad, ja znam da bi trebalo mnogo energije zalaganja da se stvari poslože, ali zbog građana kantona Sarajevo, zbog svih generacija, od najmlađih do najstarijih, zbog bolesnih kojima treba bolje zdravstvo, zbog onih koji trebaju prevoz da dođu do posla, pa sve do toga što ja zaista imam želju od grada Sarajeva napraviti jednu metropolu na koju ćemo biti ponosni. Jer ja znam da se to može. Ona može da bude i kao Beč, kao Graci, kao svi gradovi koji su u Evropi. Može se urediti u svim oblastima. Da nam bude na ponos, a ne na sramotu, naša okolina, naši parkovi, naša igrališta. Sve to može da izgleda mnogo bolje i, nažalost, time se do sad nije niko bavio. Imali smo jednu vrstu prevare onih koji nas uvijek nam pričaju jednu te istu priču. I moram reći ono što je najvažnije. Neće biti ovdje ozbiljnog posla dok neka stranka ozbiljno ne pobijedi. Te koalicije u kojima je mnogo partnera, 6, 5, 7, 3, pa pojedinci i tako dalje, to ne može donijeti rezultat. Tu je mnogo glava i od tog posla nema ništa. Mora neko dobiti zaista snažnu podršku građana da bi ove probleme riješio. Ima jedna čudna situacija na izbornim listama. Upoređujem tvoju bivšu stranku SDA i tvoju sadašnju koja će predsjednik SBiH. Na drugim mjestima za kantonalne skupštine, ako niste upratili poštovni gledalci, su dvije doktorice obi iz kliničkog centra. I iz porodica koje su nekada imale neke svoje drame zajedničke u prošlosti. Dakle, na broju 2 kantonalne liste SDA je doktorica Sebija Izetbegović, a na broju 2 stranke za Bosnu i Hercegovinu je doktorica Fatima Gavran Kapetanović Smajlbegović. Kratko prezime, tu dostane na. Da li je tačno da je doktorica Gavran Kapetanović Smajlbegović dobila prijavu ili nešto nakon što je
prešla u SBH ili što je nakon što je ušla na listu? Pa ja mislim nakon jedne njene izjave koju je ona dala da u Skupštini kantona Sarajevo ne treba praviti nikakav spektakl, brzo je pokrenut disciplinski postupak protiv nje. Nažalost, vjerovatno sa namjerom da joj se na kraju da i otkaz. Ali ja mislim da je ovo ipak prilika za građane. Mislim da je na kliničkom centru bilo zaista dovoljno otkaza ljekarima. I previše otkaza je podijeljeno našim ljekarima i mislim da je vrijeme da građani kantona Sarajevo daju otkaz direktorici, a ne tim ljekarima. I to će uraditi tako što podrže doktoricu Gavrana Kapetanović, ali i sve druge doktore koji su dobili otkaz. Ja mislim da po pravilima na drugom mjestu mora biti žensko, je li tako? Kandidatkinje, je li tako? Na prvom ili drugom. Ili na prvom ili drugom. Pa jeste vi namjerno na drugo stavili doktoricu Fatimu, jer je već se znalo da je doktorica Izetbegović na drugom? Pa moram reći da nisam očekivao da će doktorica Izetbegović biti na listi. Znam da je bila prošli put, ali gospodin Bakir Izetbegović nije bio kandidat. Ali sada su oboje kandidati. Ja se nisam nadao da će oboje biti kandidat na izborima, a mi smo našu listu formirali prije toga. Eto, činjenica je potrefilo se tako da su obje te doktorice na broju dva na izbornim listama. Nisam očekivao zaista da će biti kandidat, jer mi je to neočekivano da u isti izborni proces na izbore idu supružnici. Šta misliš, ko će od njih dvije, ko su na broju dva, biti broj jedan pobijediti? Pa ja svakako vjerujem da ćemo mi dobiti najveću podršku građana kantona Sarajevo. To se pokazalo i ranije, ali vjerujem da ova lista stranke za Bosnu i Hercegovinu dovoljno kvalitetna da može da dobije najveću podršku građana, ali ipak, ako sam ja na čelu liste i ako sam ja neko ko je ponio sav taj posao, mislim da u tom pravcu možemo govoriti i ovom je broju 1 i 2. Dakle, doktorice imaju svoj posao u medicini. Prije svega, Fatima je rekla da ona nema želju biti profesionalni zastupnik, kako je sada, nažalost, 30 zastupnika profesionalaca. Zamislite, njih 30 prima plate od 2800 maraka, već učestvovati samo u sjednicama i donositi dobre odluke, zato što se problemi u zdravstvu očito više ne mogu riješiti u samim zdravstvenim ustanovama. Mislim da ovog momenta ima preko 1000 praznih kreveta u našim bolnicama. Evo još nekih 6 minuta. Da, za vas koji me maltretirate, što im govoriš minute? Govorim da im pomognem da se ljudi malo orijentišu, naravno. Prije završne riječi, imaš nešto što ti je bitno da te ja nastavim pitati? Pa moram reći da je ovdje važno da građani kantona Sarajevo znaju da se glasa u cijelom kantonu Sarajevo. Jedan broj građana, nekako zbog toga što sam ja načelnik dugo vremena, komentarišu kao podržali bi mi Efendić, ali on nije u našoj općini. Dakle, svi građani kantona Sarajevo ovaj put mogu glasati. To je jedna informacija za njih. Ljudi ne znaju? Pa eto, ljudima je pomalo ovo sve postalo zamorno. Često su ovi izbori. Ako budem ikada imao priliku ili kao stranka, ako budemo imali mogućnost utjecati na to da se izbori ne dešavaju svake dvije godine, to ćemo uraditi. Dakle, izbori bi ipak trebali biti svake 4 godine lokalni i opći zajedno ili u razmaku od nekoliko mjeseci, pa da onda imamo neki period od 4 godine za normalan rad. Ovako je sve u kontekstu izbora i uvijek je u kontekstu izbora. Ono što je meni ovdje važno možda da kažemo, trebamo biti svjesni trenutka u kojem se nalazi Bosna i Hercegovina. Moram reći da veliki broj problema koje imamo je uzrokovala je međunarodna zajednica. Posebno, evo recimo, u oblasti pravosuđa, reforme koje su oni provodili, napravili su vrlo neefikasno pravosuđe. U svemu drugom, mi bi morali biti oprezni i morali bi biti suvereni i samostalni u vođenju naše politike. Mi, nažalost, imamo situaciju da ne vodimo vlastitu politiku, da je ona uvijek rezultat nekih usmjerenja sa strane i bojim se za Bosnu i Hercegovinu zato što nam je namjerno međunarodna zajednica ostavila ovakvu situaciju da uvijek kada zatreba da se ovdje zakuha, da to mogu napraviti. I situacija je vrlo ozbiljna zbog svega što se dešava u Ukrajini. Zbog odnosa Srbije i Hrvatske prema Bosni i Hercegovini, zaista želim da na neki način promijenimo situaciju u našoj zemlji, da naša država postane ozbiljnija, da postane suverena. Imali ste ovdje našeg nosioca liste za državni parlament, profesora doktora Zlatka Hadžidedića, koji na to upozorava godinama i evo ovaj put ćemo imati priliku da mu damo da to radi kroz parlament Bosne i Hercegovine. Mi bi zaista morali biti svjesni ovog trenutka i zbog toga u najvećoj mjeri baviti se ovim poslovima iz našeg programa. Proizvodnjom hrane, jer ne smijemo se dovesti u situaciju da Bosna i Hercegovina ovisi od uvoza hrane kada imamo izobilju ili mogli bi je imati. Proizvodnjom energije koje bi mogli imati toliko da izvozimo kao što Saudijska Arabija izvozi naftu, pa bi naš životni standard bio takav da uopće građani ne moraju ići u Austriju, Švicarsku, Njemačku, države koje su nama jako blizu zato što je tamo plata mnogo veća. To se može postići ovdje. U turizmu su ogromni potencijali. Mi sve srednjovjekovne bosanske gradove imamo kao ruševine, kao zapuštene prostore. Komunikacije su nam u užasnom stanju. Ne postoji ništa važnije od ovog trenutka ako počet grad brzu cestu prema Tuzli. Dva najveća grada u Bosni i Hercegovini su nepovezana saobraćajno.
to su po meni stvari kojima se mi moramo hitno i odmah početi baviti, a zbog svega što se dešava oko nas. Kada jednom neko počne ovo da radi, ja sam uvjeren da neće više biti problema za podršku građana. Građani će podržavati rezultate, to je bilo uvijek. Do sad smo imali građane mudrije od političara. Uvijek su dobro izabrali. Mislim da će i na ovim izborima izabrati dobro i desit će se ozbiljne promjene u Bosni i Hercegovini na ovim izborima. Misliš? Vjerujem da naši građani znaju prepoznati kada imaju ponudu. Često nisu imali šta da izaberu. Ovaj put mislim da zaista imaju ponudu u svim nivoima vlasti i od predsjedništva, ali evo, kažem i sa strankom za Bosnu i Hercegovinu, sigurno jedna prilika da se unese nešto drugačija politika na našu političku scenu, koju ćemo mi sigurno baštiniti i donijeti u ovaj politički prostor. Evo još manje od dvije minute, treba pomenuti i ostale nosioće lista, možda doktora Kresu koji je bio ovdje, dakle, malo pa mogu reći Hercegovina, da smo, doktor Važi Dedić, državni parlament. Ja sam zadovoljan time da smo u svim izbornim jedinicama zaista odabrali prave kandidate koji mogu da nose uloge koje su im dodijeljene. Mogu reći i u izbornim jedinicama za parlament federacije od Almira Bečarevića koji je poznat građanima po svojim upozorenjima za sve ono što se dešava u gasnom sektoru i grijanju preko doktora Omerovića koji je prije nekoliko dana iznio podatak da mi godišnje 3 milijarde maraka trošimo na zdravstvo, više nego što je budžet države Bosne i Hercegovine, a da nemamo pritom nikakve rezultate. I moram još reći ovdje šta se dešava sa budžetom Bosne i Hercegovine. Čuli ste da u zadnje vrijeme u velikoj mjeri rastu budžeti u našoj zemlji zbog povećanih cijena i većeg PDV-a. Ali znate li da postoji jedna formula koju su potpisali entitetski premijeri i državni predsjedavajući vijeća ministara po kojem svaki rast poreza i budžeta ide samo entitetima. Država od tog nema ništa. Državne institucije su ponižene, vojnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine su poniženi sa svojim platama, državni službenici protestuju evo prošle sedmice i mi imamo na vlasti one koji su potpisali takav jedan sporazum ili takozvani fiskalni okvir za Bosnu i Hercegovini po kojem svaki rast prihoda u Bosni i Hercegovini ide samo na entitete i time nam pokazuju u stvari šta je njihov pravi cilj, a to je jačanje entiteta. To ne reče izdaja države. Mi smo zato nastupili sa izbornim sloganom Zajedno za jedno, a to je u stvari prijedlog i da Bosna i Hercegovina bude ne samo građanska, nego i nacionalna država kao sve evropske države, jer laže da je ovo neka multinacionalna država. Svi građani Bosne i Hercegovine jednostavno zato što žive u njoj trebaju imati pravo da o njoj odlučuju i niko drugi. Kada kažemo da su to konstitutivni narod, Srbi, Hrvati, onda i Srbi iz Hrvatske, i Srbije, i Hrvati iz Hrvatske smatraju da njima pripada dio suvereniteta u Bosni i Hercegovini. To se svo vrijeme dešava. Zašto ovo govorim? Ja pozivam građane Bosne i Hercegovine u ovu ideju. Kada njih bude dovoljno spremnih, da mi imamo državu o kojoj će odlučivati demokratski svi njeni građani, sve će u njoj moći da se pokrene. Sada ispaštamo svi. I Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati, zato što imamo blokiranu i zaglavljenu državu, u velikoj mjeri ispaštamo tako što nam se narod osipa, demografski slom se doživljava i iz tog razloga smo nastupili sa sloganom koji bi u stvari trebao biti jedan poziv na ujedinjenje svima u Bosni i Hercegovini, evo putem Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Hvala Sever. Hvala. Sever Efendić, predsjednik Stranke za Bosnu i Hercegovinu, načelnik najveće opštine u Bosni i Hercegovini, najmnogoljudnije, Novi Grad Sarajevo i nosilac liste SBH za Skupštinu kantona Sarajevo. Ostanite s nama, idemo dalje sa programom Uživo.